Članovi Saveza poljoprivrednih udruženja koji su jutros protestirali ispred vlade federacije postigli su sporazum sa resornim ministrom. Tražili su isplatu četvrtog kvartala, usvajanje programa i veće izdvajanje sredstava iz budžeta za poljoprivredu. Ovo je zadnje upozorenje. Ako program ne bude usvojen, poljoprivrednici najavljuju blokadu putnih pravaca u federaciji, federalnih i kantonalnih ministarstava te parlamenta. Poručuju, poljoprivredo, ujedinimo se. Ako im obećate i kažete po zakonu da im to pripada, onda im to ne date, onda pitajte njih šta će oni uraditi. Mi ćemo blokirati državu čitavu, sa nekoliko autobusa smo došli. Poljoprivrednici traže da im se isplate poticaj za posljednji kvartal za prošlu godinu i prvi za ovu. Traže i usvajanje programa te veća izdvajanja od 68 miliona koliko se trenutno izdvaja za poljoprivredu. Program ne valja i on je nužno zlo, ali ga moramo prihvatiti da bi se nastavilo plaćati od ovih 68 miliona u kontinuitetu, da ne dođemo u situaciju na kraju 2013. da nam još treba 50 miliona kao i sad, a da i nemamo. Na 132 miliona moći ćemo se uklopiti. Ako ne bude isplata... Nikakva nije proizvodnja upitna, ona je nemoguća. Međutim, vlada nam je nešto htjela pomoći, međutim, ne može to ostvariti jer imaju kamen spoticaja raznorazne političke elite koje se nadaju boljim vremenima. Novci se nalaze u Čapljini, u općini. Sulejman Veličanstveni ne želi to da dijeli, on ima svoje aršine. Mi propadamo i mi ćemo propasti totalno. Gotovo je. Biće priča završena, poljoprivrede neće biti jer ovo neko svjesno ide da poljoprivredu uništi. Pa je u cijeloj priči prozvani premijer. Logično je da prozivaju mene zato što ih je ministar doveo, evo razgovaraju s ministrom pa će se dogovoriti šta treba da radi. Nakon sastanka sa ministrom Lijanovićem dobili su obećanje da će vlada u ponedjeljak razmatrati program. Ako ga ne usvoje, blokada institucija će biti neizbježna, kažu poljoprivrednici.